Akademija nauka i umjetnosti Republike Srpske obilježava 3 decenije od osnivanja promocijom 5. toma enciklopedije Republike Srpske i postavkom izložbe u velikom formatu. Izložba je zasnovana na najreprezentativnijim dijelima iz umjetničke zbirke Srpske akademije nauka i umjetnosti. 5. tom enciklopedije Republike Srpske sadrži 1400 odrednica na kojima je radilo više od 300 autora. Riječ je o najvećem i najznačajnijem izdavačkom poduhvatu u istoriji Republike Srpske. Do sada, zahvaljujući vladi i skupštini koja je donijela zakon o enciklopediji, mi smo razvili punu aktivnost. Tako da smo do sada objavili 5 tomova. Ovo je 5. tom koji je bukvalno prije 3 dana izašao iz štampe. Projekat enciklopedije Republike Srpske bi prema planu trebalo da bude završen 2032. godine i da sadrži više od 10 tomova. Kada završimo tu enciklopediju, mi ćemo imati ličnu kartu Republike Srpske. Šta znači? Pa znači da smo mi svako selo i naseljeno mjesto, bilo ono sa stanovnicima ili bez stanovnicima, da smo gunili u enciklopediji, to je naš grunt. Izložba u velikom formatu autora Jelene Mežinski-Milovanović u Galeriji Akademije nauka i umjetnosti daje prikaz najvažnijih tendencija u srpskoj likovnoj umjetnosti 20. vijeka. Sadrži dijela velikana poput Lubarde, Veličkovića i Omčikusa. U velikom formatu je zapravo format i značaj autora, a ne dimenzija umetničkog dela. Prosto ono je upečatljivo i reprezentativno i lako se pamti i zapravo većina publike i prepoznaje našu kolekciju prema nekim od ovih radova. Meni je, pored ove saradnje koja je nekako logična i kulturološki i uopšte, i vrlo bitna da velenlučka publika ima baš priliku da u našoj galeriji vidi dijela upravo ovog velikog formata i u svakom smislu velikom, ne samo formatski, već i umjetničkom smislu značajnih imena 20. vijeka. Izložba će biti otvorena do 19. novembra. Sutra će na Svečanoj akademiji zaslužnima za podršku Akademiji nauka i umjetnosti Republike Srpske biti uručena priznanja predsjedniku Srpske Miloradu Dodiku, posebno i najviše, Zlatna povelja uspješnosti i solidarnosti.